Dobro vam večer, cijenjeni gledaoci. Pratite dnevnik radiotelevizije Unsko-sanskog kantona. Vijesti dan. Budžetom Federacije Bosne i Hercegovine za Unsko-sanski kanton dodatnih 12 miliona maraka. U Unsko-sanskom kantonu drugo polugodište počinje u ponedjeljak. Svim nastavnicima, profesorima, učenicima poželjeti i sretno ovo drugo polugodište. Predstavljeni rezultati dvogodišnjeg projekta Jačanje društvene kohezije u zajednicama u kojima borave ljudi u pokretu, kojeg je implementirala Međunarodna organizacija za migracije. Danas je održana sjednica Doma naroda Federacije Bosne i Hercegovine na kojoj su izabrani delegati za Državni dom naroda iz Kluba Hrvata i Bošnjaka. Iz Kluba Hrvata i Bošnjaka izabrana su po tri delegata. Podsjetimo, ranije je Narodna skupština Republike Srpske popunila Klub Srba u Domu naroda, te će SNSD imati 4 delegata, a jednog će imati SDS. Nakon ove sjednice započela je nova posvećena između ostalog budžetu federacije za ovu godinu. Ovako današnje glasanje je jedno veliko nepoštovanje prema SDP od strane partnera. Mi sva svoja mjesta ustupamo drugima da bi imali takvu jednu koaliciju, dok za svaku priliku da neke manje stranke dobiju neko mjesto, oni iskoriste tu priliku. Čak su danas iskoristili glasove SDA kako Elvir Karajbić iz SDP-a ne bi bio u Domu naroda. SDA, dakle i DF, ovdje su imali, dakle, 13 imaju delegata, dakle, 4 su potrebno za prolazak jedne liste, dakle to je u prostoj računici jednostavno i 12, tako da je taj bio jedan, da kažem, delegat koji je mogao glasati izvan tog kruga. Ja ću to ostaviti, dakle, s obzirom da je glasanje bilo tajno i da su, evo, razgovori koji su bili na tu temu, neću reći tajni, ali evo, nemam ovlaštenja da takvu vrstu informacije dam, ali u svakom slučaju, ovaj, to je pokazatelj nekih tokova u državi Bosni i Hercegovini, u federaciji, odnosno mogući koaliranja, dogovaranja, razgovaranja, onoga o čemu smo govorili. Dakle, opet ponavljam, sve ono što je ranije potpisano, očigledno je bilo preuranjeno. Ovdje se stalno špekuliralo da ćemo imati 4 izaslanika, da ćemo zaustaviti sve procese i tako dalje. Znači, HDZ ima 3 izaslanika, još jednom ponavljam, 90-ka jednog izaslanika i gospodin Zlatko Miletić. Gospodin Ivo Vincetić nije prošao. Prošao je, znači, Dragan Čović, gospođa Marina Pendeš i Zdenko Ćosić. Dvodnevna sjednica predstavničkog doma parlamenta Federacije Bosne i Hercegovine o zakonu o federalnom budžetu i njegovom izvršenju za ovu godinu završena je sinoć sa usvajanjem do sad najvećeg budžeta od 6,7 milijardi maraka. Stranke osmorke sa HDZ-om BiH usaglasile su se i usvojile i 50 amandmana kojima je po prvi put raspoređeno dodatnih 76 miliona maraka za cijelu federaciju. Unsko-sanski kanton trebao bi dobiti nešto više od 12 miliona maraka za različite projekte. Priču donosi Rasima Henić. Amandmanskim djelovanjem u grad Sazin iz federalnog budžeta trebalo bi biti plasirano dodatnih 5,5 miliona maraka i to za bazen u Sazinu 3 miliona, za stari grad Ostrožac 2,5 miliona maraka. Bihać će za svoju vodovodnu mrežu dobiti dodatnih 2,8 miliona, dok je za sanaciju kulturnog centra planirano 2 miliona maraka. U grad Bosanska Krupa trebalo bi isto tako stići značajna sredstva i to za sportsku dvoranu 700.000 maraka, a za obdanište u Velikoj Kladuši 200.000 maraka. Ova sredstva osigurana su putem amandmana koje su zajednički usaglasili koalicioni partneri, čime je u federaciji raspoređeno 76, a u naš kanton preko 12 miliona, ističe zastupnik u predstavničkom domu parlamenta Federacije BiH Razim Halkić. Tri amandmani su zajednički usaglašeni i potpisani od strane od Smorke. Bilo je tu predlagača svih stranaka, tako da ne želim nikog posebno izdvojiti, već želim to pripisati svima u Smorci. Nažalost, bilo je malo vremena da donesemo još amandmana i još boljih projekata, ali neke općine nisu baš, evo mogu slobodno reći, ni dobile određena sredstva, ali u svakoj općini je ponešto dato.
U ovoj raspodjeli Cazin i Bihać trebali bi dobiti najviše sredstava. Sa 2 miliona maraka trebala bi napokon započeti sanacija zgrade kulturnog centra s pozorišnom salom na koju se u Bihaću čeka već decenijima. U ovoj javnoj ustanovi već je urađena studija o rekonstrukciji zgrade na koju nestrpljenjem čekaju brojni kulturni radnici grada. Pretpostavka je da će nam trebati možda malo više novca od ovoga kojeg smo dobili, no međutim ovo jeste sjajan početni kapital od kojeg mi možemo krenuti, otvoriti se na kraju kao ostalim investitorima. I ja moram ovom prilikom da se zbilja zahvalim svim zastupnicima u federalnom parlamentu. Ovakve priče nam trebaju kada se ujedine svi ljudi koji su otišli iz Krajine gore u Sarajevo. Čini mi se nekako da možemo da počnemo vjerovati da se neke lijepe stvari dešavaju i da zaista osjetimo da su naši ljudi gore. Da će sami korisnici iskoristiti dodatna sredstva s nivoa federacije, iz stranke demokratske akcije imaju sumnju, kao i kako će teći realizacija ovogodišnjeg budžeta. Njegovo povećanje ići će na veće plaće korisnika budžeta federacije, ali za 11% veće penzije. Ono zbog čega su nezadovoljni u ovoj stranci jeste da nisu prihvaćeni njihovi prijedlozi za veća sredstva za poljoprivredu, ali i da su smanjeni iznosi sa nekih kodova koji su zakonska obaveza. Kad su u pitanju amandmani koje je predložila Svorka zajedno sa HDZ-om, tu je činjenica da je te amandmane u stvari kreirao HDZ prema svojoj volji, a Svorka je tu jednostavno napravila jednu određenu trgovinu. I nisam uopšte siguran, obzirom da je vlada odbila sve te amandmane, nisam uopšte siguran u realizaciju svih tih amandmana. Tako da bojim se da su možda neke stvari već, oni neki koji se već, da tako kažem, pohvalili da su donijeli neka sredstva sa nivoa federacije, možda na kraju ove godine ta sredstva ne budu ni realizirana. Zamjerka iz stranke demokratske akcije dolaze i što u budžet nisu uvrštena sredstva za neke ključne projekte poput aerodroma u Bihaću. Iz većine ističu da su svjesni da ima nezadovoljnih, ali da se u ovom trenutku nije moglo sve pokriti, te da će u takvim slučajevima reagovati rebalansom. Naravno, mi planiramo da će u skorije vrijeme, kad preuzmemo konačnu vlast federacije, ići rebalans budžeta, te bi ona mogli šire djelovati na određene projekte infrastrukture kada je u pitanju uspostavki kantona. To je ono što cijelo vrijeme govorimo, od brzih cesta, povezivanja naših općina Bihać, Kladuša, Cazin, Krupac, Nana, Ključ, do aerodroma koji je potreban u Bihaću, zbog našeg nacionalnog parka, ona i povezivanja s Republikom Hrvatskom i ovim nacionalnom parkom. Amandmanima Osmorke i HDZ-a predviđena su i sredstva za nabavku udžbenika za sve učenike do 5. razreda osnovnih škola i HPV vakcine. Za zgradu osnovne škole Čava u Bužimu, sanaciju sale Centra za kulturu u Bosanskom Petrovcu, ali i za naučno-istraživačke i razvojne projekte. Drugo polugodište u svim osnovnim i srednjim školama na području Unsko-sanskog kantona počinje u ponedjeljak. Ovu informaciju za našu kuću potvrdio je Almin Hopovac, kantonalni ministar obrazovanja, nauke, kulture i sporta. Dodaje da je postignut dogovor sa autoprijevoznicima, a krenut će se i u rješavanje pitanja grijanja u školama. Shodno našoj odluci o produženju zimskog raspusta i u kojoj stoji da nastava počinje 31. u ponedjeljak nadolazeći, dakle mi ćemo se isto i držati. Naravno, želim svim nastavnicima, profesorima, učenicima poželjeti i sretno ovo drugo polugodište. Dakle, dobro je što smo na Skupštini Unsko-sanskog kantona usvojili odluku o privremenom finansiranju i sada možemo krenuti u rješavanje ove financijske konstrukcije što se tiče ogrijeva na području Unsko-sanskog kantona u osnovnim i srednjim školama, a isto tako i prijevoza na Unsko-sanskom kantonu. Dakle, sa prijevoznicima smo usaglasili da prijevoz kreće početkom drugog polugodišta. Škole su već u poodmakloj fazi raspisivanja tenderskih procedura i vjerovatno ćemo kroz same tendere, odnosno direktori škola i menadžmenti, ispoštovati njihove zahtjeve kada je u pitanju budžet 2023. godine. U Bihaću su sinoć predstavljeni rezultati dvogodišnje provedbe projekta Jačanje društvene kohezije u zajednicama u kojima borave ljudi u pokretu, kojeg je implementirala Međunarodna organizacija za migracije u saradnji sa svojim partnerima. Ovaj projekt je sa nešto više od 2 miliona eura finansirala Evropska unija s ciljem uspostavljanja dijaloga građana i vlasti sa ljudima u pokretu te pružanja efikasnosti
efikasnog odgovora na situacije uzrokovane povećanim prisustvom migranata i izbjeglica. U sklopu projekta Jačanje društvene kohezije u zajednicama u kojima borave ljudi u pokretu, realizirane su inicijative korisne za lokalne zajednice kao što su postavljanje javne rasvjete, rekonstrukcija puteva i obnova objekata javnih službi. IOM i UNHCR su zajedno s manjim partnerskim organizacijama civilnog društva i uz podršku Europske unije učinile mnogo na osiguranju podrške ranjivim kategorijama i obnovi infrastrukture u lokalnim zajednicama. Ovo je bio jako dobar projekat, efikasan, da se obezbijedi pomoć svim onim ranjivim kategorijama, a također i da se pomogne infrastruktura lokalnih zajednica koje ugošćuju te kategorije. Na taj način se otvorio dijalog između mjesnih zajednica i lokalnih vlasti, ali također smo otvorili dijalog između ljudi u pokretu i lokalne zajednice, ljudi u lokalnim zajednicama. Kriza je uvijek i prilika. Vi ste prošli tu kroz veliku krizu, a ipak ste imali dosta strpljenja i naučili ste dosta i nadam se da ova kriza je također nešto ostavila dugotrajno. To znači neku svijest, možda i neki kapacitet koji se povećao i neku tolerantnost koja je tu uvijek bila. Iza našeg kantona, posebno Bihaća i Velike Kladuše, su vrlo teške 4 godine konstantnog pritiska. Bez podrške viših nivoa vlasti, pokazalo se u prve 2 godine, bilo je vrlo teško nositi se sa svim izazovima, no uključivanjem državnih institucija sredinom 2021. i uz neprestanu podršku međunarodnih organizacija, ove lokalne zajednice su uspjele prebroditi krizu, kazao je pored ostalog premijer kantona Mustafa Ružnić. Na neke probleme smo morali svakodnevno odgovarati, bili su dnevni, bili su oni sedmični, mjesečni i tako dalje, ali smo iz svega toga poprilično naučili da evo, budemo spremni da odgovorimo na sve ono što, na svaki izazov koji dolazi. Svakom se krizom može upravljati ako imamo dobru koordinaciju, ako imamo međusobnu podršku i to je i rezultiralo ovim večeras. Zaista moram istaći da je za grad Bihać ovaj projekat od izuzetne važnosti. Ne samo u nematerijalnom smislu, već i u onom nematerijalnom smislu, jer smo zapravo mi ovdje u Bihaću pokazali da i pored otpora manjeg dijela lokalnog stanovništva, pored tog nerazumijevanja i nerada određenih institucija u našoj zemlji, uspjeli smo svijetliti obraz ne samo Usko-Sanskog kantona, nego čini mi se države Bosne i Hercegovine. Kroz projekt je prošao veliki broj organizacija civilnog društva sa ovih prostora. Zajedničkim aktivnostima lokalnog stanovništva i ljudi u pokretu postignuti su ciljevi projekta. Među njima je i Tehnički fakultet. Naši nastavnici i saradnici su određeni period proveli u Kampu Lipa, u kreativnom radionici, učestvovali zajedno sa migrantima u izradi određenih predmeta prvenstvu. Naši nastavnici i studenti sa tekstilnog odsjeka izrade određenih artikala koji su onda također postali dio ove kolekcije No Nation Fashion. Upravo je kolekcija odjevnih predmeta nastala u okviru projekta pod nazivom No Nation Fashion, predstavljena sinoć u Bihaću. Osim toga, upriličen je i bazar sa proizvodima nastalim u radionicama u prihvatnim centrima te rezultatima svakog pojedinačnog projekta u kojem su učestvovale ovdašnje organizacije i udruženja. Dan sjećanja na žrtve holokausta 27. januar obilježava se širom svijeta kao spomen na milione ubijenih u koncentracionim logorima koji su nastali dolaskom nacističkog režima na vlast u Njemačkoj prije Drugog svjetskog rata. U logoru Auschwitz ubijeno je više od 1 milijun ljudi, od kojih je 90% bilo Jevreja. Molitvom za mrtve komemorativnom sjednicom danas je i u Sarajevu obilježena 78. godišnjica otkako je oslobođen najveći nacistički logor Auschwitz.
Logor Auschwitz podigle su njemačke okupacione vlasti blizu poljskog gradića Auschwitz 1940. godine, prvobitno kao logor za poljske zarobljenike, ali ubrzo je počeo da igra ključnu ulogu u Hitlerovom monstruoznom planu da pobije sve evropske Jevreje u okviru konačnog rješenja jevrejskog pitanja. Bilo je to ogromno područje na kojem je od 40. do 45. godine postojao kompleks nacističkih koncentracijskih logora. Pored tri glavna logora bilo je još oko 50 manjih logora različitih veličina. Bila je to nacistička mašinerija smrti nezamislivih razmjera. Oko 80% ljudi koji su stizali organiziranim transportom nisu uopće ni bili evidentirani kao zatvorenici, već su odmah po dolasku ubijani u plinskim komorama. Preko milion ljudi izgubilo je živote, od čega 90% je bilo Jevreja. Većina je ubijana u plinskim komorama, ali i na druge brutalne načine, kao što su izgladnjivanje, prisilni rad, pogubljenja i medicinski eksperiment. Sovjetska vojska je 27. januara 1945. godine oslobodila preostale zatvorenike koncentracijskog logora Auschwitz. Komemorativnom akademijom i podsjećanjem na 6 miliona mučki ubijenih Jevreja u Drugom svjetskom ratu, danas je i Sarajevo obilježilo 78. godišnjicu od zatvaranja logora. Holokaust je bio najveća tragedija 20. vijeka u kojoj je ubijeno 6 miliona Jevreja. Ističe se da, iako je svijet tada rekao logorima nikad više, ipak su se dogodili genocidi u Kambodži, Ruandi, Sudanu, ali i Bosni i Hercegovini. Mi uvijek govorimo onako da treba da pobijedimo zlo ili ne, ali ne može. Zlo se ne može pobijeti, ali se zlo može staviti i držati pod kontrolom. E to je naša zadaća ovdje. Naša zadaća jeste da podsjećamo, da pričamo o ovome, da govorimo prvenstveno o uzrocima holokausta, jer svi misle da je holokaust krenuo 42. godine. Međutim, holokaust je krenuo mnogo, mnogo prije. Krenuo je sistemskim dehumaniziranjem Jevreja, sistemskim uništavanjem Jevreja, tradicije, običaja, proglašavanja neprijatelja i generalno pravljenje atmosfere da su Jevreji neprijatelji određenog društva. U školskom obrazovanju vi i dan danas ne učite holokaustu. Da budem iskren, u generaciji u kojoj sam ja rastao, u socijalističkoj Jugoslaviji tadašnjoj, u školskom programu vi niste imali učenja o holokaustu. Imali ste možda tu i tamo sporadično, tad se pričalo o narodno-oslobodilačkoj borbi, imali ste Njemce, njihove pomagače, četnike, ustaše, imali ste partizane, ofanzive, oslobođenje i tu se završavala priča o tom dijelu istorije. Komemorativnu sjednicu je organizovalo Vijeće ministara Bosne i Hercegovine u suradnji sa Ministarstvom za ljudska prava i izbjeglice, Jevrejskom zajednicom i Jevrejskom opštinom u Sarajevu. Prisustvovao je veliki broj visokih zvanica, među kojima je član predsjedništva Bosne i Hercegovine Denis Bećirović, visoki predstavnik u Bosni i Hercegovini Kristijan Schmidt, šef delegacije Evropske unije Johan Sattler, predsjednik Jevrejske zajednice Jakub Finci i drugi. Nažalost, ovo je nešto što važi svakako i danas. Danas kada smo svjedoci porasta antisemitizma u velikom broju zemalja, to takav jedan rast antisemitizma svakako predstavlja svojevrsni podsjetnik važnosti da budemo na oprezu, da onemogućimo rast antisemitizma, da budemo na oprezu kada se suočavamo sa situacijama negiranja genocida, bez obzira gdje se on desio, a desio se naravno i u Bosni i Hercegovini. Međunarodni dan sjećanja na holokaust obilježava se u evropskim zemljama u kojima je tokom Drugog svjetskog rata život izgubilo 53 milijuna ljudi, od čega je oko 31 milijun civila, što se nikada nije dogodilo u historiji ratova. Vraćamo se kantonalnim dešavanjima. Na društvenim mrežama pojavio se video snimak koji je zabrinuo građane Bihaća. Naime, vozač se neprilagođenom brzinom kretao kroz grad, čineći saobraćajne prekršaje i ugrožavajući sigurnost svih učesnika u saobraćaju. O ovom snimku, koji je naišao na brojne osude i negativne komentare građana, već smo govorili u Dnevniku. Međutim, nove informacije govore da su službenici policijske stanice Bihać utvrdili identitet osoba iz ove priče, a o svemu je upoznato kantonalno tužilaštvo i Bihaćki općinski sud. Za ovaj nesavjestan čin počinilac se tereti za 6 prekršajnih radnji, za koje maksimalna kazna iznosi oko 1750 maraka i 12 kaznenih bodova. Policijska stanica Bihać je 16. januara zaprimila anonimnu prijavu putem e-maila sa uznemirujućim video snimkom koji je postavljen na dvije društvene mreže.
Uvidom u dostavljeni snimak utvrđeno je da je osoba počinila niz prekršaja, kao što je između ostalog prolazak kroz crveno svjetlo vožnje trotuarom te vožnja suprotnim smjerom kroz jednosmjernu ulicu. Gdje smo uvidjeli da se radi o osobi koja upravlja putničkim motornim vozilom ulicama grada Bihaća i tom prilikom čineći višestruke prekršaje, što je dovelo u opasnost samu sigurnost građana, a i učesnika u saobraćaju. Policijska stanica je poduzela mjere i radnje te je pribavila video nadzor koji pokriva ulice kojim se počinilac kretao kako bi utvrdila dan nastanka i identitet lica koja su se nalazila u autu. Identifikovali smo vozača kao i putnika u samom vozilu, međutim video snimak je objavljen na TikTok društvenoj mreži 16.1.2023. godine, a dok je lice koje je upravljalo s tim vozilom napustilo područje našeg kantona na graničnom prilazu Izačić 7.1., a utvrdili smo danom istragom da je snimak nastao 25.12.2022. godine. O svemu je upoznato kantonalno tužilaštvo, a nakon toga i općinski sud u Bihaću. Nakon prikupljenih činjenica o svemu prvenstveno obavijestili kantonalno tužilaštvo Unsko-sanskog kantona, koje se izjasnilo da u opisanom ne postoje elementi krivičnog djela, te smo nakon toga podnijeli prekršajnu prijavu, te je podnešen zahtjev za pokretanje prekršajnog postupka općinskom sudu Bihać, gdje je osobi, znači koja je, čiji identitet je utvrđen, na teret se stavilo 6 prekršaja po zakonu osnovama sigurnosti saobraćaja. Radi se o većim novčanim kaznama za koje je predviđena mjera zabrane upravljanja motornim vozilom. Video snimak je naišao na brojne osude i negativne reakcije, pa je brzo i uklonjen s originalnih profila na društvenim mrežama, ali građani većinom ističu da je sličnih situacija bilo i ranije, ali da je samo došlo vrijeme kada su takve stvari izišle u javnost. Čini mi se da je to bilo namjerno, samo da dokaže šta se može raditi. Ništa više. Nije samo taj ludak na našim cestama, još i puno više ludaka, samo što ih ne zabilježe kamere ili ne uhvati tako neki slučajni prolaznik. Naravno da treba poraditi na tome, prvenstveno ja, na primjer, kao šofer, ne znam, vozač osobnog auta, moram paziti prvo na svoj život, pa onda na živote drugih ljudi. Ovo što se kod nas dešava, to je van svake pameti i naravno jako puno posla za policiju i ostale organe koji bi trebalo da takve likove tretiraju. U policijskoj stanici Bihać ističu da se ranije nisu susretali s ovakvim slučajem, ali da su im građani i ranije prijavljivali ilegalne vožnje. Kroz našu praksu susretali smo se sa ilegalnim trkama koje se odvijaju na magistralnim putevima, gdje bi nakon zaprimljene prijave policijski službenici izašli na mjesto gdje su se te trke odvijale. Međutim, u većini slučajeva ne zateknemo počinioce tih ilegalnih trka, jer u međuvremenu se oni udalje sa lice mjesta. Kako je počiniocu konkretno u ovom slučaju na teret stavljeno 6 prekršaja, sud bi ga, ukoliko bude izrekao maksimalne iznose, mogao kazniti sa oko 1750 maraka i 12 kaznenih bodova. Nameće se pitanje koliko će to biti efikasno obzirom da se radi o licu koje živi i radi u inostranstvu. U izložbenom salonu Muzeja Unsko-sanskog kantona danas je otvorena izložba na kojoj su predstavljeni radovi djece koja su bila polaznici zimske škole tokom raspusta. 100 djece iz 5 osnovnih škola s područja Unsko-sanskog kantona i djeca u pokretu smještena u privremenom prihvatnom centru Borići realizirali su različite kreativne, edukativne i sportske aktivnosti, a upriličene su posjete kulturnim događajima i manifestacijama. Zimska škola je bila neobaveznog karaktera, a organiziralo ju je resorno ministarstvo u saradnji sa organizacijom Save the Children za sjevero-zapadni Balkan. Sticanje novih znanja i vještina, razvijanje kreativnih sposobnosti i, što je najvažnije, druženje sa vršnjacima bili su samo neke od aktivnosti tokom trajanja zimske škole. Crteže, nakit, vazne i posuđe od gline te fotografije i druge predmete koje su izrađivali, djeca su sa ponosom predstavila na njihovoj izložbi.
Bilo mi je odlično. Ovaj zimski period smo proveli u školu radeći mnoge aktivnosti sportske i u radionicama. Radili smo sa djecom iz kampa i mlađom djecom i stvarno ovaj zimski period smo odlično proveli. U zimskoj školi je jako zabavno. Imamo kreativne radionice, imamo sport u sali, puno hodamo, idemo, slikamo. Kao što se vidimo, imamo ovdje slike s kojima u kreativnim radionicama radimo crtanje. Tamo slikamo, izrađujemo. Uključivanje djece u pokretu u zimsku školu od velikog je značaja za što uspješniju integraciju i omogućava ostvarenje njihovih punih potencijala, istakli su iz organizacije Save the Children za Sjeverozapadni Balkan. Cilj izložbe je jačanje inkluzije i ukazivanje na značaj socijalne kohezije djece u pokretu. Danas ovdje imamo priliku vidjeti izložbu radova koja je nastala tokom zimske škole, koja je organizirana u osnovnoj školi Harmony 1. Ova aktivnost je bila fakultativnog karaktera, također bila je besplatna i u njoj su imale priliku da se druže djeca iz lokalne zajednice zajedno sa djecom u pokretu. Zaposlenici osnovne škole Harmony 1 u kojoj se odvijela zimska škola aktivnosti ocjenjuju veoma uspješnim i korisnim za djecu i učenike koji su zimski raspust proveli u druženju i učenju kroz igru. Djeci je drago kad se oni izmiješaju, kad se druže i kad radi, posebno ako na kraju niko ne ispituje i niko ne ocjenjuje. To je ono šlag na tortu. Sve mogu da radim, niko me na kraju neće pitati što sam to uradio, kako sam to uradio i neće mi za to dati ocjenu, reći super urađeno. U aktivnostima zimske škole učestvovalo je 5 osnovnih škola sa područja Unsko-sanskog kantona, osnovna škola Harmony 1, Harmony 2, Prekounje, Gornje Prekounje Ripač i osnovna škola Ostrožac Cazin. Cijenjeni gledaoci, dnevnik je završen. Hvala vam za pažnju i ugodan ostatak večeri uz naš program.